ministara koja nisam primijetila da su nešto osobito sudionike sastanka zanimale, više su se ljudi bavili svojim mobitelima. Ono što me žalosti je što se suprotno izvještaju ministra Bačića, ja na dnevnoj bazi suočavam se potpuno drugim problemima. Na dnevnoj bazi me, na primjer, kontaktiraju roditelji čije djeca pohađaju ekonomsku školu koja je dalje podstanar, dakle srednju ekonomsku školu. Žao mi je što danas nije objašnjeno niti rečeno zašto je župan Senja odustao od izgradnje srednje ekonomske škole iz sredstava zajma Svjetske banke. Tako je navedeno, dakle, i u izvještaju o učincima provedbe obnove koji je Sabor nedavno imao priliku čuti. Žao mi je što uporno se ponavlja laž u tome da grad Sisak nije ništa obnovio. Grad Sisak je tijekom ove obnove utrošio 57 milijuna eura, od čega je 47 milijuna eura iz fondova Europske unije i za nas je 40 završenih projekata i 11 ih još u tijeku, naravno oni koji su bili najzahtjevniji. Ilustracije rade, dakle, kada župan javno laže da su nam svima mogućnosti jednako dostupne. Jučer me razveselila vijest da smo nakon godinu dana čekanja dobili suglasnost Ministarstva obrazovanja da krenemo sa izgradnjom osnovne škole Galdovo, koja je bila do te mjere oštećena u potresu da smo je morali ukloniti. Stoga, ako godinu dana čekate na najobičniji papir i suglasnost da nešto prijavite za obnovu, o kakvu to ravnopravnost možemo govoriti? Ako ne govorimo samo o potresu, što tu onda još jedan tijeli? Pa ja sam u svojem uvodnom izlaganju navela nekoliko konkretnih primjera. Naprimjer, grad Sisak je poznat po tome da je u samo 8 godina napravio čak dva objekta sportske infrastrukture. Jedna je ledena dvorana, druga je dvorana za dvoranske sportove, sportska dvorana Zeleni brijeg. Učinili smo to za 10 milijuna eura gradskog novca, dakle nisu nam bili na raspolaganju niti sredstva Europske unije, niti države, dok su neke jedinice lokalne samouprave sa puno boljom fiskalnom situacijom imali opciju, zato što su bili bliže, rekao bih, vladi i vladajućoj političkoj opciji, su dakle dobili novce od države. Ono na čemu sam ja inzistirala danas je da je nemoguće poticati fiskalnu nezavisnost jedinica lokalne samouprave i voditi o bilo kakvoj samoupravi ako nedostaju kriteriji kod podjele fondova, bilo da se radi europski fondovi, bilo da se radi nacionalni plan oporavka i otpornosti ili neki natječaj financirani iz državnog proračuna. Kriteriji moraju biti jasni i što je najvažnije, novac mora biti jednako dostupan svim jedinicama i lokalne i regionalne samouprave. Mislim na kriterije da... Kriteriji su izgledali na način da su se dogovarali na internim sastancima HDZ-a gdje se oni valjda dogovore što kojem načelnik ili gradonačelnik ili župan najviše odgovara. Temeljem toga se radi podrobna ljestvica i onda smo svi ostali u znatno nepovoljnijem položaju. Ne samo da se kriteriji netransparentno slažu, nego se u konačnici i neke suglasnosti poput ove suglasnosti Ministarstva obrazovanja koje sam spominjala. Dakle, ja bez te suglasnosti se ne mogu javiti na nacionalni plan oporavka i otpornosti i moram čekati na nju godinu dana, dok druge jedinice lokalne samouprave nisu stavljene u taj nepovoljni položaj. Koliko još kuća, stanova, zgrada, javne namjene je potrebno obnoviti na području Siska? Na području grada Siska obnova u punom smislu riječi, dakle obnova više stambenih objekata koji su bili označeni crvenom oznakom, nije krenula. Ministar se hvali da će sada krenuti u blokovsku obnovu zgrada u ulici Hrvatskog narodnog preporoda. Ne radi se o zgradama, radi se o jednoj zgradi sa ulazima broj 2, 4, 6, 8 i 10. Stoga, kako očekivati da uopće 3,5 godina nakon potresa i pokrenu uklanjanje i obnovu te zgrade kada ni ne znaju da se ne radi o 5 zgrada, nego od 5 ulaza i jednoj zgrade. Ako vas mogu još samo jednu stvar pitati, evo, svi se danas suočavamo, cijela zemlja, sa još jednim toplinskim udarom. Ta vrućina i to postalo je na neki način sve češći problem, imamo sve više toplinskih valova. Neki gradovi smišljaju načine kako mogu na neki način pomoći možda da ta vrućina da što manje, jel, da nekako pokušaju suzbiti efekte te vrućine, neki smatraju da povećavanje zelenih površina tome može pomoći, neki imaju neke razne strategije. Imate li vi, jeste li nešto pokušali, mislite li da gradske vlasti mogu nešto napraviti?
Kao grad Sisak je prva jedinica lokalne samouprave u Republici Hrvatskoj koja je izradila zelenu strategiju. Dakle, to je zelena strategija koja je napravljena u suradnji sa stručnjacima, koja nam je ne samo snimala postojeće površine parkovne, dakle, naravno da je kod borbe sa visokim temperaturama ključne zelene površine. Mislim da je to bio prvi korak i mislim da ovo nije nešto s čime se možete boriti samo u tjednu kada su iznimno visoke temperature, nego nešto što morate kontinuirano raditi kroz cijelu godinu. Stoga svake jeseni grad Sisak posadi 200 stabala u suradnji sa ustanovama i trgovačkim društvima i imamo princip da za svako stablo koje uklanjamo, a s obzirom na brojne oluje i vijevice koje smo imali, zaista elementarne nepogode, dosta stabala je oštećeno, za svaku uklonjenu stablu sadimo dva nova. Mislim da je to princip koji je dugoročno jedini održiv i nadam se da ćemo poslušati kao primjer i drugim jedinicama lokalne samouprave. Objekata u tijeku, radi se o objektima, dvije su škole u pitanju, ostali su objekti kulturne namjene, najzahtjevniji i oni koji će se najduže obnavljati su dakako i oni koji su najstariji, prije svega to je objekt koji obnavlja turistička zajednica, Mali Kaptol, potom Stari grad Utvrda koji obnavlja Gradski muzej i naravno Gradska vijećnica gdje smo prilikom obnove u samom suterenu pronašli nalaz zimskih termi pa nas je to znatno unazadilo. Dakle, to su objekti koji su najzahtjevniji, najstariji, naravno najduže će trajati. Ostali će svi, vjerujem, početkom sljedeće godine već biti u fazi završetka cjelovite obnove.